Ej ti, alo, slušaj me. Da, baš ti što sad igraš Clash Royale. Ne me čuješ? Pazi ovako, slušaj me, bit ću kratak. Uskoro se održava najveći Clash Royale turnir u regionu. I to u Telenor Areni na Gamesconu. Ako misliš da si dobro u Clash Royale, obavezno se prijavi, jer pobednici dobijaju veoma vredne novčane nagrade, a prva tri takmičara i mobilni uređaj. Okej, definitivno se moram prijaviti. I pozdrav svima ljudi, moj ime je Dejan i ostali kao što vidite, danas ću vam pričati o jednom Clash Royale turniru koji će se uskoro održati. U pitanju je najveći turnir u regionu koji će se držati u Telenor Areni. Arena će se nalaziti u hali 3 Beogradskog sajma u okviru Gamescona, a Gamescon traje od 15. do 17. decembra. Tako da ljudi, vidimo se na Gamesconu sva 3 dana i to na Clash Royale turniru. Morao sam sebi da zapišem ovdje šta želim da kažem u videu, jer sam ja čovjek koji zaboravi informacije posle 2 sekunde, tako da ljudi, definitivno nemojte zaboraviti ovo zato što je previše važno. Dakle, u petak 15.12. će se odigrati finale Srbije. Znači, finaliste iz Srbije ćemo dobiti kroz kvalifikaciju turnira u okviru Clash Royale turnira koji će naravno držati Telenor. U Srbiji imamo 4 turnira koji će dati 4 najbolja. Dakle, ukupno ćemo imati 16 koji će učestvovati u finalu. A od tih 16 će se samo 8 plasirati za regionalno finale. Znači ljudi, ovo nije mala stvar. Svi koji mislite da previše dobro igrate Clash Royale, nastavite sa gledanjem ovog videa za kasnije informacije kako se prijaviti za turnir, jer verujte mi, ovo ne biste želi da propustite. Znači, u subotu 16. decembra se igra regionalno finale, takmičari iz Srbije, Crne Gore i Bugarske. A što se tiče kvalifikacije za Crnu Goru, prvi turnir u Clash Royale će se organizovati za čak 1000 ljudi, 50 najboljih prolaze u finalni turnir, koji će se naravno organizovati u Clash Royale igri, 4 najbolje sa tog turnira dolaze u Telenor Areni 16.12. na regionalno finale. Znači ljudi, 16. će biti regionalno finale i ja jedva čekam da vidim kako će ostali igrači da igraju. Siguran sam da ćete moći da gledate ovaj turnir na Gamesconu, ako jednostavno ne želite da učestvujete, tako da ja ću biti tamo ljudi i bit će previše zanimljivo, znači bukvalno jedva čekam. Sada, ono što vas vjerovatno sve zanima, kako učestvovati? Dakle, za učešće u kvalifikacijnim turnirima, svaki takmičar će dobiti svoju šifru ili kod za prisustvo. E sada, taj kod ili šifru možete dobiti na sajtu Telenora, odnosno na moj Telenor aplikaciji za Android telefone. Za to ćete biti blagovremeno obavešteni, znači obavezno pratite Telenor Facebook stranicu, Telenor, bilo koju drugu socijalnu mrežu, jer će tamo vjerojatno sve biti objašnjeno kako da učestvujete u turnir, tako da ljudi, imat ćete link za sve to dole u opisu. Prvi online turnir u Srbiji će biti organizovan 27.11. znači to je za 7 dana, tačnije za 6 kad vi gledate ovaj video, a prvi online turnir u Crnoj Gori će se održati 28.11. 4 najbolje takmičara u srpskom finalu dobijaju Samsung mobilni telefon, a 8 najboljih takmičara u regionalnom finalu dobijaju veoma, veoma dobre novčane nagrade. I naravno mobilne uređaje. Za sve vas koji ste dobri u Clash Royale-u, pokažite vaše skillove na Telenor turniru koji će biti uskoro održan. Ljudi, ja svima želim sreću, želim vam svima da pobedite, znam da je to nemoguće, ali jednostavno, ako verujete u sebe, definitivno ćete imati veću šansu za pobedu. Tako da pratite Telenor sajt i njihove društvene mreže za više informacija. Ljudi, vidimo se na Gamesconu, vidimo se na turniru, želim svima pobedu, pozdrav!